Vakcinacija je uvek aktuelna tema o kojoj se godinama unazad vode polemike. Iako je značajna većina lekara i roditelja za vakcinaciju, primećuje se sve veći broj protivnika. Imunizacija kao takva je prevashodno preventivna mera za zaštitu stanovništva od zaraznih bolesti. Njen cilj jeste da spreči, suzbije i na kraju iskoreni zarazne bolesti. Velike boginje, jedna od najopasnijih infektivnih bolesti, su u 20. veku bile uzrok smrti oko 400 miliona ljudi. Većina ovih bolesti, dečja paraliza, meningitis, žutica, tetanus, tuberkuloza, veliki kašalj, male boginje, difterija, mogu da dovedu do teških komplikacija, čak i do smrtnog ishoda. Danas se ove bolesti retko javljaju i činjenica jeste da je to zasluga vakcinacije, ali i dalje ima onih koji izbegavaju ovu sada zakonsku obavezu. Ta se situacija sa vakcinacijom pogoršala, što se vidi u šestomesečnom i devetomesečnom izveštaju ove godine. Naročito se održava, kažem opet pominjene, MMR vakcinu protiv malih boginja, rubele i parotitisa, gde je procenat vakcinacije za 6 meseci 2019. godine u prvoj godini bio nešto oko 30%, da bi sa završetkom, znači 7. godine, pred polazak u školu, taj procenat negde bio oko 80%. Situacija se malo delimično poboljšala sa devetomesečnim, znači tim periodom, odnosno sa krajem septembra meseca, gde je procenat vakcinacije bio sa navršenu godinu dana negde oko 50%, da bi procenat vakcinacije sa polaskom, znači sa napunim 7 godina, u stvari bio negde oko 80%, što je svakako nedovoljno, jer je taj prag imunizacije, da ne bi došlo do epidemije, bio neophodan negde oko 95%, odnosno 97%. Svetska zdravstvena organizacija objašnjava da brojne zablude poput one da vakcine sadrže živu i da kao takve izazivaju autizam su apsolutno netačne i da prilog u tome govore proverena i opsežna medicinska istraživanja. Zvanični medicinski krugovi tvrde da je budućnost vakcina svetla jer one svakodnevno spašavaju život dece i odraslih, a činjenica je da trenutno ne postoji bolja zaštita od vakcine za brojne zarazne bolesti. Sama MMR vakcina, ona nije uvedena zadnje nekog godina, nego sama tradicija, znači preko 20 godina se ona primenjuje. Govorimo o vrsti vakcine koja se sada daje, to je živa atenuirana vakcina. Na njeno davanje ne postoji nijedna naučna studija koja može da potvrdi da ta vakcina izaziva autizam, kao što je bilo nagovešteno zadnjih nekoliko godina. Ta negativna kampanja sigurno je dovela do lošeg odziva, ne samo u Novom Pazaru, nego u Srbiji, u celom svetu. Nejasno mi je zbog čega roditelji odbijaju da vakcinišu svoju decu, a imali smo epidemiju malih boginja koja je stvarno bila poznata po katastrofalno kliničkoj slici i sa dva čak smrtna ishoda. Novopazarski zavod za javno zdravlje zadužen je za nabavku vakcina i one su u predviđenom periodu nabavljene u dovoljnim količinama. Za Novi Pazar trebovano je 2800, a za Tutin 1000 vakcina. Epidemiolog dr. Safet Ganić napominje da su vakcine odličnog kvaliteta i apeluje na građane, naročito na roditelje, da pristupe vakcinaciji jer na taj način se sprečava pojava velikog broja zaraznih bolesti.